Na jutre budu premenjivo pohmarene zuz nestabilnu hvilju. Budu še zmenjavati slunečni i hmarni intervali zuz diždžom, s času na čas i lokalnima zaporami zuz hirmenjem. Minimalni temperaturi budu od 12 po 16, a maksimalni od 23 po 25 stupnji. Vitor bude slabi, sivero zahodni. Napon celog na siveru Srbiji bude prevažno slunečno, zuz njojim rozvojem pohmarenosti, a u drugih času žemi i dalje premenljivo za zmožljivim dižnjom i lokalnima za porami. Od lotorku bude prevažno slunečno za slabim razvojom pohmarenosti.